Poštovano predsjedništvo, dame i gospodo odbornici, predstavnici medija, da se zahvalim svima koji su glasali za mene, za zamjenika i za članove opštinskog vijeća. Posebno se zahvaljujem ovim ljudima iz sada što su opozicija, vidim da su glasali jedan dio i za mene. Ja ću pokušati i u narednom periodu da nastavimo ovo što smo do sada radili, sigurno sa još većim žarom, sa novom snagom, sa novom energijom i kao što sam pričao pre, Mali Zvornik je postao jedno gradilište. Trudit ćemo se da Mali Zvornik nastavi sa tim i da i dalje bude jedno gradilište gdje će se graditi, a ako da Bog u nekom narednom periodu i mnogo više raditi. Znamo svi da je Mali Zvornik među 19 najnerazvijenijih opština, pokušat ćemo da ga izvedemo iz tog reda u narednom periodu. Gorući problem Malog Zvornika je zapošljavanje, da ćemo sve od sebe da pokrenemo to sa mrtve tačke i na neki način to smo već pokrenuli, ali da nastavimo s tim i da što više ljudi zaposlimo u ovoj našoj opštini. Pored tog prioriteta bit će nam znači nastavak svih ovih radova na poljoprivredi, a normalno i na dijelu turizma. Završili su tenderi za ova 4 mosta, ima još za 2 mosta, na neki način očekujem tendere, tako da ćemo stvarno raditi na tome. Ima dole oko pogona Brasine, evo sad završena je predizborna aktivnost, sve da ne ispadnu, bilo je preizbora, nadamo se 3 neke firme, da kažemo preduzeća, radnje, pojavljuju se u nekom narednom periodu, nadamo se da će bar jedna od toga završiti taj započeti dio i da će bar jedna doći u Mali Zvornik i da zaposlimo jedan broj ljudi. Toliko hvala stvarno svima.